Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za subotu 17. decembar. Srbi na severu Kosova i Metohije osmi dan su na barikadama na kojim izražavaju protest zbog hapšenja svojih sunarodnika i upada specijalnih jedinica kosovske policije na sever pokrajine. Kosovska policija je potvrdila da je u četvrtak u Kosovskoj Mitrovici uhapsila Slađana Trajkovića, bivšeg pripadnika kosovske policije, koji je napustio službu kada su Srbi sa severa Kosova i Metohije napustili privremene prištinske institucije. KFOR je potvrdio da je primio zahtev vlade Srbije za povratak do 1000 pripadnika srpskih snaga na Kosovo i Metohiju u skladu sa rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i poručio da ga trenutno razmatra. Vlada Srbije je na predlog Ministarstva energetike usvojila novu uredbu o energetski ugroženom kupcu. Milan Aleksić, pomoćnik ministra rudarstva i energetike, rekao je da uredba danas stupa na snagu i dodao je da je to lepa vest za sve građane kojima je potrebna ta vrsta pomoći. Njom je definisala kategorije građana koji imaju pravo na umanjenje računa za električnu energiju. Naveo je primer tročlane porodice koja je do sada prosečno plaćala račun za električnu energiju 4.700 dinara. Ona, ako ostvari status energetski zaštićenog kupca, ona može da dobije popust 1.565 dinara na taj račun. Pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine u saradnji sa lokalnom samoupravom Stara Pazova donirao je javnom komunalnom preduzeću Čistoća 230 kanti i 6 velikih kontejnera. Kante i kontejneri će biti dati na korišćenje fizičkim licima, a jedan deo biće postavljen i na javne površine u našoj opštini. Ova podrška pokrajinskog sekretarijata doprineće ne samo podizanju svesti o potrebi zaštite životne sredine, već će i unaprediti upravljanje otpadom, poručuju iz Čistoće. Prvo klizalište za decu u opštini Stara Pazova otvara se u ponedeljak 19. decembra na trgu doktora Zorana Đinđića, gde će mališani moći da uživaju sve do kraja januara svakog dana od 14 do 21 čas. Na inicijativu predsjednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića kupljeni su veliki ukrasi, bit će postavljena kućica za prodaju tople čokolade i ostalih dečjih poslastica. Još jedan lep događaj planiran je za ponedeljak 26. decembar, kada će predsjednik Radinović podeliti novogodišnje paketiće svoj deci koja se u tom trenutku nađu na trgu. Za njih će biti organizovana i pozorišna predstava u saradnji sa Centrom za kulturu Stara Pazova, a turistička organizacija će također pripremiti dečiji program. Važno je napomenuti da su i klizanje i klizaljke potpuno besplatni, kao i čitav program 26. decembra. I drugi tradicionalni godišnji koncert kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove privukao je veliku pažnju Pazovčana koji su i sinoć do posljednjeg mesta ispunili pozorišnu salu. Sadašnji bivši članovi, aktivni veterani, smenjivali su se u pesmi i igri tokom bogatog dvočasovnog programa. Godišnji koncerti predstavljaju uvod u gala koncert Radičevića koji će biti održan na proleće, a povodom velikog jubileja 50 godina postojanja ovog društva. Lokalna fondacija Stara Pazova, koja je do sada priredila više donatorskih događaja, u nedelju 18. decembra organizuje donatorski novogodišnji bazar. Štandovi sa bogatom prazničnom ponudom biće postavljeni ispred fabrika kafeterije od 12 do 15 časova. Sve posetioce očekuje deda mraz, medenjaci, novogodišnji keksići, kuvano vino i topla čokolada, razni suveniri kao i tombola sa vrednim nagradama. Lokalna fondacija je putem tri konkursa do sada podržala 23 građanske inicijative sa 30.000 evra. Po drugi put bajkeri iz motokluba Fazani iz Nove Pazove obradovaće kao motomrazevi osnovce iz porodica lošijeg materijalnog stanja bogatim novogodišnjim paketićima. U akciju darivanja ove godine uključilo se više pojedinaca i firmi u cilju da sva deca osete radost na dolazećih praznika. Svečana podjela paketića biće sutra u podne u svečanoj sali Novopazovačke osnovne škole.
U nedelju suvo i hladno uz delimično razvedravanje. Sledeće sedmice malo i umereno oblačno i postepeno toplije uz pojačanje jugoistočnog vetra u Košovskom području koji će na jugu Banata povremeno imati i olujne udare. Sutra najniža temperatura od minus 4 do 4, a maksimalna dnevna od 1 do 9 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste subotnje vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.